Neka je blagosloven ovaj dan, braćo i sestre, kada smo sabrali da zajednički Gospoda proslavimo i njegovog svetog apostola Evangelista Marka, jednoga od apostola iz broja Svetorice. On nije bio u krugu svetih donesorice apostola, koje je Gospod izabrao i učinio i svojim učenicima i sledbenicima, nego su njega apostole izabrali i on je jedan od prvih slavnih i velikih apostolskih učenika. Pripadao je broj tih 70 apostola, tako zvani malih apostola. Ličnost apostola Evangelista Marka, koju crkva slavi od samog početka, je veliko u našoj crkvi. U njegovo ime se podižu hramovi. Evo i ovo je jedan od velikih i slavnih hramova u našem pravoslavnom svetu, posvećena ovom svetom apostolu. On je kao i većina apostola bio iz kruga jevrejskog naroda, ali onoga naroda jevrejskog koji je prihvatio Hrista i njegovu nauku i koji su pošli za Gospodom Hristom i bili njegovi sveti učenici. Jedan među najglavnijim apostolima od toga roda i poroda bio je apostol Petar, veliki apostol. I mnogi drugi apostoli, kao i sveti veliki apostol Pavle. Onaj apostol, braćo i sestre, koji je najpre progonio crkvu Hristovu u Jerusalimu. Mnogi su imali veliki strah od njega, ali ga je Gospod prizvao na poseban način i učinio ga, blagodaću svojom, najvećim apostolima među apostolima. On koji je gonio crkvu, koji je gonio hrišćane, toliko se potrudio, toliko postradao za ime Hristovo, da su njegova stradanja postala poznata celoj crkvi, o kojima on piše u svojim poslanicima, kao jedan od najmanjih. On sebe smatra najmanjim, mada je bio jedan među najvećim apostolima. Apostol Marko bio je učenik apostola Petra. Bio je njegov sledbenik. Slušao njegovu propoved i to što je slušao, on je to napisao u Evanđelju koje mi danas čitamo, koje je kada napisao podno najprve na uvid apostolu Petru, koji se saglasio sa onim što on napisao, rekavši da je to sve istina. Tako da je apostol Marko postao jedan od četiri evangelista koji su izneli i opisali propoved i istoriju u Gospodu i spasu našome Hristu. Bio je u Rimu sa apostolom Petrom. Tamo su hrišćani rimski slušali od njega propoved i saznali da on bio jedan od onih koji su dobro poznavali istinu nauke Gospoda Hrista. Pa su ga zamolili da im napiše ono što je Gospod Hristos učio i govorio. I apostol Petar Marko to je učinio i danas imamo kao drugo kanonsko evanđelje u našem evanđelju. Jedan je od prvih koji je preneo istinu i seme i nauku Gospoda Hrista u veliki grad egipatski Aleksandriju, koji danas postoji. On je prvi u tom velikom gradu došao i posejao seme Hristove nauke. Njegov dolazak ima jedno malo čudo. Kaže se u njegovoj biografiji, kada je dolazio tamo, slučaju mu se raspala sandala, pa je otišao kod jednog majstora da mu to popravi. A to je bio jedan česti čovjek, mnogobožac. Poveo razgovor sa apostolom Markom i apostol Marko vidio da je to česti čovjek, pa ga pitao da li on veruje. Veruje kao i svi drugi nezabožci. Toliko ga je zavolio da je pozvao u svojoj domu. Tamo je apostol Petar propovedao reč Božiju i prvi dom koji je u Egiptu čuo ime Hristovo bio je dom ovoga majstora, obućara.
Njega ja to sam pokrstio, celu njegovu porodicu i mnoge druge pored njega i učinio ga kasnije prvim episkopom grada Aleksandrije. Tako je apostol Petar donao svetlost Hristovu u Egipat i u grad Aleksandriju. I za kratko vreme to je postao veliki broj hrišćana koji su, slušajući reč apostola Marka i drugi, postali hrišćani, za koji su kasnije mnogi postradali kao i sam apostol Marko i time proslavili Gospoda, ali njihovo stradanje bilo je temelj na kome su mnogi postali hrišćani i mnogi postradali za ime i veru Gospoda Hrista. Tako je evanđelje prosijalo u Egiptu i kasnije se proslavilo hrišćanima, hrišćanskim crkvama i velikim ličnostima iz toga naroda, iz toga prostora. Našto su kasnije postali veliki manastiri, koji su imali ne po 10-20, nego po stotine i stotine monaha u manastirima i poznata bila kao Egipatska pustinja, koja je dala bezbroj hrišćanskih i mučenika i stradalnika, ali i hrišćanskih monaha i ispovednika vere. Eto, braćo i sestre, danas to veliko i svetlo ime slavi naša crkva, ne samo mi, nego slavi ga čitav hrišćanski svet. Podižemo divne hramove i kroz njih se i preko njih se, eto, i danas proširuje reč Božija koja prosvećuje umove i srca ljudi. Neka bi dao Gospod da i nas prosvetli svetlošću ovog evanđelja, da osvetli naš razum i naša srca i da vidimo i poznamo ono što je najvažnije i najbitnije, da poznamo Gospoda svoga, Spasitelja svoga, da poznamo crkvu njegovu i sve ono što je Gospod otkrio preko svoje crkve, u kojoj sam Gospod i danas prebiva. One reči koje je Gospod rekao apostolima: bit ću s vama do skončanja veka. Ja sam s vama. To se ispunije jer je Gospod Hristos preko crkve svoje, kao što je obećao, uvek prisutan sa nama. I sve ono što se u crkvi dešava, pa mnogobrojna čudesa, svako podizanje hrama, osvećenje njihovog, naših domova i svi drugi sveti tajni, sve to čini Gospod i Duh Sveti preko crkve svoje. Zato, braćo i sestre, čuvajmo i držimo se svoje crkve kao jedine blagodatne istine, istine koji vodi u život večni. Budimo i ostavimo krštenjem svojim verni članovi, da sačuvamo ono što je nebitnije, veru u Gospoda Hrista, a ono će nas naučiti kako, kojim putem da živimo u ovom životu i kojim putem da idemo. Taj put su nam proputili sveti apostoli i mnogobrojni sveti ugodnici Božji. Na radost našu i veliki broj svetitelja i svetih ljudi iz našega roda i poroda, iz naše crkve. Neka nam oni budu učitelji života koji vodi, puta koji vodi u život večni. Na njih da se ugledamo, braćo i sestre, i ako budemo to činili, znajmo da nećemo zalutati sa puta Hristovoga, nego ćemo doći i stići tamo gdje Gospod želi da nas vidi. Neka je blagosloven današnji dan i blagoslov Bože neka na vama sada i uvek i u vekove. Amin.